Poštovani pratioci YouTube kanala Kulturnog centra grada Novog Sada, dobar dan, dobrodošli na novo druženje, na novo tematsko druženje koje je inicirano na neki način aktuelnim dešavanjima od kojih očigledno niko, pre svega na tlu Evrope, a u smislu refleksije događaja i u ostatku sveta ne može da bude ravnodušan, to je pre svega ukrajinska kriza. I u svetlu te krize, a opet vezano za jedan narativ koji kako kod nas, tako i u okruženju u priličnoj meri je dominantan narativ u javnom diskursu, reč je o Evropskoj uniji, da kako je, i o njenoj nedodirljivosti i o njenom statusu praktično nekog oblika božanstva u smislu potrebe država da se integrišu u tu međunarodnu organizaciju. Obično, dakle, slušamo po toj temi i po tom pitanju hvalospeve, obično nekako nema prostora da se neka kritička misao na tu temu na bilo koji način iznese. I ovaj put ja bih pokušao da ponudim i da kandidujem jedan drugi ugao gledanja na samu stvar, na problematiku evropskih integracija, da kako ne u smislu da a priori ovo bude poziv na bojkot i poziv na nešto što treba da bude ekstremno suprotstavljeno procesu integracija, nego naprosto kao jedno gledište koje treba da ponudi i da kažem da baci jedno drugo svetlo na sam proces onoga što mi poprilično, da kažem, nekritički i jednosmerno slušamo, pogotovo negde od petooktobarskih promena u Srbiji pa na ovamo, a nije bolja situacija manje više ni u našem najužem okruženju. Dakle, pokušat ćemo da se osvrnemo u najkraćim mogućim crtama koliko nam vreme za ovu tribinu dopušta na proces evropskih integracija, na proces nastanka Evropske unije, onoga što danas praktično slovi kao Evropska unija. U startu to prosto nije bilo baš tako i ne u ovom obliku i pogotovo ne ovoga nivoa. I da kroz jednu prizmu kriznih situacija, istorijskih kriznih perioda, pokušamo da sagledamo kako je Evropska unija nastala, kako se razvijala, kako ona egzistira i kako evo i danas, opet u svetlu aktuelne ukrajinske krize ili rata u Ukrajini, praktično možda kao nikada do sada ospoljava, da tako kažemo, sve te svoje nedostatke i anomalije o kojima se obično i u najvećoj meri nije smelo ili bar nije bilo popularno da se govori. Dakle, krenut ćemo od same Evrope, jel'i? I sad u kulturološkom i političkom smislu, praktično Evropa nastaje i razvija se i traje, manje više i danas, jeli, na temelju antičkih, nasleđenih antičkih modela Stare Grčke i Rima, i možemo reći da je taj temelj bio, ajde da kažemo figurativno, jedan vrlo plodan humus na kome se kasnije, na koji se kasnije naslonio
razvoj evropskih kulturnih i političkih modela, ali kada je reč o samoj ideji integrisanja ili spajanja ili objedinjavanja onoga što je u krajnjem slučaju suština same današnje Evropske unije, i takve ideje su, mora se priznati, bile prisutne od kada je ljudskih društava i od kada je praktično evropske kulture. Međutim, uglavnom su te vrste ideja ili pokušaji da se takve vrste ideja realizuju u praksi bile oslonjene na primjenu gole sile i pokušaje pojedinih imperija, imperatora, vojskovođa, moćnih državnika da pod svoje skute stave i one teritorije koje su smatrali pre svega dobrim resursnim plenom, jer bitka za resurse i pljačkaški pohodi su u najvećoj meri i generisali najveći broj ratova tokom istorije. E sada, kada je reč o samoj svesti o Evropi ili o pripadnosti evropskog čoveka, današnjeg evropskog čoveka, pripadnosti svome kontinentu, mi imamo situaciju da ta svest nije u punoj meri, u punom kapacitetu postojala sve do, pa hajde da kažemo, do onog nekog modernoga doba koje u najvećoj meri korespondira sa nastankom građanske epohe, građanskih društava, dakle, do onog perioda koji uglavnom određujemo kao neku vrstu moderne, Tek tada, praktično, evropski čovek postaje samosvesni Evropljanin, osjeća neku vrstu pripadnosti, a opet ima i na osnovu čega, jer sve ove naslage i sve ovo što se do tada od antičkih vremena preko hrišćanstva dešavalo, stvorilo je upravo jedan visok nivo tih naslaga i tog temelja na koje je čovek građanske epohe mogao da se osloni, da na neki način se uhvati za nešto čvrsto i opipljivo, da bi sebe mogao na neki način da odredi kao Evropljanina, kao pripadnika jedne evropske velike kulture. E sad, nastankom, dakle, te moderne građanske Evrope, nastaju, dakako, i prve ideje o evropskim integracijama i evropskom zajedništvu. E sad, to su bile nekada, u pojedinim slučajima, puke intelektualne ideje, razmatranja, pisanja, ali bez neke snage i potencijala da se ovaplote u samoj praksi i da daju konkretan rezultat u određenim segmentima konkretnih međudržavnih objedinjavanja i stvaranja nekih većih saveza. S druge strane, nekada su takve ideje postojale u modernoj Evropi i kao plod imperijalnih htenja i imperijalnih pokušaja određenih moćnih državnika da evropski kontinent u potpunosti stave pod svoju kontrolu i da na taj način praktično Evropa bude objedinjena pre svega na principima kada je Napoleon i njegovi ratni pohodi u pitanju, na principima i idejama Francuske revolucije, a kasnije u 20. veku imamo jedan dosta krvavi pokušaj samog Adolfa Hitlera i nemačkih nacista da pod svoje skute potčine kompletan evropski kontinent.
E sad, tokom tog perioda javljaju se na jednom nižem nivou, možemo reći, ajde da to kažemo regionalnom ili lokalnom evropskom nivou, niz relativno manje ili više uspešnih integracija i tu pre svega se misli na stvaranje određenih nacionalnih država koje su uspele neke da zažive i opstanu, neke da opstanu, ali da svest o njihovom zajedništvu nije baš u toj meri ispunila očekivanja, a neke su i nestale sa istorijske i političke scene. Dakle, tu pre svega mislimo na stvaranje Velike Britanije 1707. gde je objedinjavanje uspelo, čemu i dan danas prisustvujemo, jer država postoji i funkcioniše, ali u svesti njenih građana ne možemo reći da je zaživela u smislu britanskog jedinstva, jer čak i danas jednocifren procenat građana se u toj državi izjašnjava kao Britanci, dok svi drugi praktično se čvrsto drže svoga etničkog korena, bilo da su Englezi, Velšani, Irci, Škoti i tako dalje. Druga ozbiljna i velika integracija desila se 1861. stvaranjem Italije i tu možemo reći da je to jedna od najuspešnijih integracija koja se na tlu moderne Evrope uopšte i dogodila, da bi se 10 godina kasnije pod kancelarom Bizmarkom desilo i formiranje Nemačkog carstva ili moderne Nemačke države, koja takođe danas postoji. Jedna ozbiljna i velika integracija koja, nažalost, ili već kako sad svako iz svog ugla, a nas se tiče, gleda na stvar, je stvaranje Jugoslavije i to je integracija koja je u 20. veku nastala, ali koja je krajem 20. veka i doživela svoj istorijski krah i sišla sa političke i kulturne scene moderne Evrope. E sada, kada posmatramo sam proces integracije, pojam i princip evropskih integracija u svetlu ovoga što danas prepoznajemo kroz taj državoliki, da tako kažemo, oblik Evropske unije, ideje toga tipa prvi put se na ozbiljan način pojavljaju u 20. godina prošloga veka, pre negde otprilike tačno jednoga veka, pre svega u Francuskoj, da bi se širile kako na Nemačku, tako i na Veliku Britaniju. Pritome, jedan naš čovek, istoričar umetnosti, Dimitrije Mitrinović, odigrao je jednu veliku ulogu u tim procesima integracija, tačnije u idejnom, stvaranju idejnog okvira za neko buduće evropsko jedinstvo kroz svoju organizaciju Nova Evropa, koja je čak postojala do nekih poznih 50. godina 20. veka. Istorijski izvori kažu da su čak i nacisti praktično baštinili ideje Mitrinovića i njegovih kolega, ali ono što je činjenica, nacisti nisu tu bili originalni, oni su više pokušavali da određeni miks tih ideja prilagode svojoj ideologiji i da joj pridaju jednu novu dozu, jedan novi stepen legitimiteta kako bi poduprli svoje osvajačke pohode sredinom prošloga veka. I onda dolazi taj Drugi svetski rat kao prekretnica, čijim završetkom Evropa voljom sila pobednica biva podeljena na interesne sfere, na zone uticaja, pre svega između Sjedinjenih Američkih Država i Staljinovog Sovjetskog Saveza,
evropski kontinent se deli praktično od Baltika do Jadrana po vertikali, gde je istočni deo praktično pod svoju kontrolu uzimaju Sovjeti, dok zapadni deo Evrope ostaje u najvećoj meri i čak dominantnoj meri pod uticajem samih Sjedinjenih Američkih Država. Dakako, tu se, ali više vidjet ćemo i vreme će kasnije to pokazati, više kao neka vrsta dekora pojavljuju i Britanci, to jest Čerčilova vlada i britanska imperija na zalasku tada i u manjoj meri Francuska, koje su, hajde da to figurativno kažemo, nastupale kao prva i druga pratilja samih Sjedinjenih Američkih Država, koje su u suštini ipak tu bile kompletan jedan gospodar novonastale situacije na evropskom zapadu. I ostala je Nemačka kao država koja je bila podeljena, dok su sve ostale države manje više vraćene u svoje prvobitne granice, jeli voljom sila pobednica. I Nemačka je bila podeljena na četiri okupacione zone, istočnu sovjetsku i tri zone na zapadu, američku, britansku i francusku, sa Berlinom kao do tada glavnim gradom koji je takođe bio podeljen čuvenim, jeli, berlinskim zidom. I dakako, posleratni period je uvek na neki način period krize. I kao što rekoh, kroz tu prizmu kriznih perioda i potrebe i vezivanja integrativnih procesa Evropskog zapada upravo za krize i kroz krize, mi ćemo sada ukratko pokušati da sagledamo kako se taj put objedinjavanja Evropskog zapada, pa kasnije, jel znamo, padom Berlinskog zida i prodora na ovaj istočni deo, kako se sam integrativni proces Evrope odvijao. Ono što je karakteristično i što će se pokazati i što se pogotovo danas u velikoj meri pokazuje, to je da sami narodi, samo građanstvo evropskih država nije imalo neki posebno izražen odnos i potrebu za samim integracijama, i da su evropske integracije praktično bile više potreba ili plod potrebe evropskih elita da kroz takav oblik objedinjavanja uvećavaju svoju moć, da sačuvaju pre svega i da uvećaju svoju moć i da zaštite pre svega svoje ekonomske interese pre i iznad svega, a da se paralelno građanima samo putem medija praktično proces integracije prikazivao kao nešto što je od izuzetne važnosti i izuzetno dobro za same građane tih država. Takođe, postojao je jedan veliki strah od narastajućeg uticaja komunističkih partija na zapadu, jer ne treba izgubiti iz vida da je Sovjetski savez bio ravnopravna sila pobednice u Drugom svetskom ratu i da je jedan od odgovora na krizu koja je postojala 30. godina pa generisala i Drugi svetski rat, bila i jedna erupcija tih levih komunističkih ideja i da su komunističke ideje na Evropskom zapadu u posleratnom periodu bile izuzetno, izuzetno popularne, prisutne i u ogromnoj ekspanziji. Taj strah pre svega
Amerike koja je kročila na evropsko tlo i kročila na svetsku pozornicu kao jedna vele sila, inicirao je dodatnu potrebu i dodatno je još osnaživao te evropske elite da se u određene procese integracija što pre i što jače zakorači. Takođe, među samim evropskim zemljama treba razumeti situaciju toga doba, vladalo je određeno nepoverenje, jer kada su Amerika, Engleska i Francuska odlučile da 49. godine ipak faktički dopuste zapadnom delu Nemačke da postane država u formalnom smislu i kada su svoje okupacione zone spojili i praktično Nemačkoj podarili ustav i neki oblik suvereniteta, odmah je došlo s druge strane i do surevnjivosti same Francuske, koja u tom triumviratu nije imala onaj uticaj koji su imali Anglosaksonci, koji su pre svega inicirali stvaranje nove zapadne Nemačke države. I ono što je možda i ključna stvar i koja će se vremenom praktično i pokazati takvom, to je želja ili odluka, da kažemo, samih Sjedinjenih Američkih Država kao sile pobednice koja je došla i koja očigledno nije imala više ni želju ni ambiciju da sa evropskog tla se vrati u svoje granice, nego je to samo bio jedan zamajac svetske ekspanzije i nove američke političke doktrine. Dakle, sama želja Amerike je postojala da do evropskih integracija dođe između ostalog, kako bi ta neka zapadna objedinjena Evropa bila jedan jači ili jača tampon zona između samog Sovjetskog saveza i njegovog uticaja i same Amerike, dakle kao neka vrsta živog štita od Sovjetske imperije. I tada, evo krenut ćemo sada da to nekako poređemo ubrzanijim tempom, 51. godine u Parizu se formira Evropska zajednica uglja i čelika, koju je činilo 6 zemalja, dakle Zapadna Nemačka, Francuska i Italija, kao i zemlje, 3 zemlje Beneluksa, Holandija, Belgija i Luksemburg. Proklamovani cilj te zajednice je bio privredna obnova Zapadne Evrope. Dobro, to je uvek, jeli, svaka integracija, svaki neki oblik političkog nekog stvaranja, objedinjavanja ili bilo koji krupan politički potez od regionalnog ili svetskog značaja mora da bude pokriven nekim lepim idejama i željama, tako je i ova potreba evropskih elita da svojim javnostima predstave ovu integraciju proklamovala, dakle, tu potrebu obnove Zapadne Evrope, a potreba je nesumnjivo postojala i to je argument koji su građani njihovih zemalja mogli prilično lako i da shvate i da ono što bi žargonski rekli progutaju kao jedno validno i racionalno objašnjenje. Sad imamo novu krizu koja 56. nastaje, to je Suetska kriza s jedne strane, gde Francuzi i Englezi neslavno prolaze u ratu sa Egiptom, kao i upad i invazija Sovjetskog saveza 56. godine u Mađarsku, u Budimpeštu. I ta dva događaja kao novi krizni moment pojačavaju argumentaciju
političkim elitama i ekonomskim elitama same Evrope i onog, da kažemo, stuba koji ih podupira i senke, a to su Sjedinjene Američke države, da postoji potreba novog jačanja integracija, jer, Bože moj, od krize se treba braniti novim, jačim stepenom i nivom zajedništva. Sledeće godine, dakle već 1957. godine, dolazi do stvaranja Evropske ekonomske zajednice i da li treba reći da je i to doneto bez određenih konsultacija sa javnošću tih država. I opet te otuđene elite, jeli, su taj projekat Evropske ekonomske zajednice predstavile kao projekat budućnosti, a opet, jeli, eto, lepih i slatkih objašnjenja, u interesu mira, ekonomskog razvoja, zaposlenosti i perspektive mladih. Međutim, stvarni cilj je bio jača politička integracija Zapadne Evrope, stvaranje, da kažemo, nekog oblika super države, ako je to moguće, sa jedinstvenom valutom i sa nekim oblikom jedinstvene državne organizacije, državne uprave. Međutim, godine koje su usledile posle tog stvaranja Evropske ekonomske zajednice, donele su na Evropskom zapadu neku vrstu letargije i ne baš preterane zainteresovanosti ni javnih mnjenja tih država, a ni samih elita, jer nekako nije bilo novih kriza koje bi generisale i inicirale jedan novi zamah u samom procesu integracije. E sad, prvi ozbiljan, da kažemo, pomak u jednom novom jačanju i u jednoj novoj koheziji evropskih država opet nastaje krajem 60-ih, početkom 70-ih novim krizama. Dakle, prvi značajan događaj bio je 69. godine, dogodio se 69. pardon, kada u Francuskoj sa vlasti silazi general Charles de Gaulle, koji, ruku na srce, i nije bio neko ko je bio preterano oduševljen samom idejom evropskih integracija, pogotovo ne na takav način i pogotovo ne kroz dominantnu vojnu ulogu NATO pakta, ali o njemu nećemo danas govoriti. I praktično njegovim silaskom sa političke scene stvorio se jedan dodatni prostor da evropske elite mogu da zakorače u novi, još jači nivo integracija. Drugi krupan događaj desio se 71. godine, kada dolazi do bankrota američkih javnih finansija i ukidanja zlatne podloge dolara. I treći krupan događaj ili treća krupna kriza, to je velika naftna kriza početkom 70. godina prošlog veka. I onda opet kao odgovor na te krize krenulo se sa proširenjem Evropske ekonomske zajednice, a da opet pritome nijedan problem suštinski nije bio rešen. 73. godine Evropskoj ekonomskoj zajednici, dakle tom ekskluzivnom klubu, pristupaju Velika Britanija, Republika Irska i Danska, da bi taj princip proširenja članstva, jeli, kao odgovor na krizu, ostao, možemo reći, kao jedna
mantra i kao prepoznatljiv model toga kluba, ekskluzivnog kluba do dana današnjeg. 81. godine primljena je Grčka, a 86. Španija i Portugalija. Paralelno opet, jeli mimo javnosti, sprovode se ideje o formiranju monetarne unije, što je, jeli, prisutno već od samih 50. godina u krugu tih političkih, finansijskih i bankarskih elita koje su stajale iza samoga projekta. Da bi 79. godine počeo da unutar organizacije funkcioniše i važi evropski monetarni sistem. 86. godine potpisan je jedinstveni evropski akt koji privredama zemalja članica nameće jedinstvene standarde, čime Evropska ekonomska zajednica i formalno praktično postaje Evropska zajednica. 89. godina i nova kriza, dakle, istorijska jedna tektonika koja se desila porazom, istorijskim porazom Varšavskog pakta i padom Berlinskog zida, dočekala je evropske elite, da kažemo, i nespremne i zbunjene u određenoj meri. Prosto države članice, pre svih Britanija, Francuska, Sjedinjene Američke Države, nisu bile načisto šta raditi sa Nemačkom, da li Nemačkoj dopustiti integraciju i objedinjavanje oba njena podeljena, jeli, oba dela, jeli, podeljene Nemačke. Bila su tu razna lutanja, da bi na kraju anglosaksonski faktor presekao, omogućio Nemačkoj objedinjenje i tu Francuska praktično nije imala izbora nego da tu ideju i tu činjenicu prihvati kao gotovu stvar i kako bi predupredila praktično svoje interese i zaštitila svoje interese, prigrabila je tu neku vrstu savezništva sa novoformiranom objedinjenom Nemačkom i od tada možemo reći da Evropska današnja unija, tada Evropska zajednica, još uvek, jeli, definitivno nastavlja da funkcioniše na osovini Berlin-Pariz. I do dana današnjeg praktično te dve zemlje su kako stub i okosnica te sada već velike, ogromne evropske organizacije država, tako periodično i u zavisnosti, jeli, od istorijskih izazova i ozbiljni rivali, jeli, a opet spram vlastitih interesa. 1992. godine potpisan je sporazum u Maastrichtu, gde se još čvršće povezuje savez i donosi odluka o jedinstvenoj valuti. Dakle, tu već konačno dolazi do neke vrste oživljavanja i realizacije planova finansijskih i bankarskih elita koje u velikoj meri stoje iza projekta. Tim sporazumom Evropska zajednica konačno postaje Evropska unija, dakle, postaje onaj oblik i nosi ono ime kakvim ga i danas prepoznajemo i u formi u kojoj i ona danas nastupa. 95. godine pristupaju Uniji Austrija, Finska i Švedska, s tim što treba napomenuti da je godinu pre 94. Norveška sprovela referendum, plebiscitarno izjašnjavanje svojih građana o pristupanju ovom ekskluzivnom klubu država, ali da građani Norveške nisu pokazali dovoljno volje da pristupe i Norveška je voljom svojih građana ostala van tih integracija. 1999. godine ustanovljena je jedinstvena valuta
evro, konačno, jeli, koja je uvedena i u ekonomski život, puštena 1. januara, 3 godine kasnije, 2002. Sada jedan krupan i ozbiljan događaj, jedna nova kriza, a to je američko-britanska invazija na Irak 2003. godine, pokazala je u stvari prve pukotine unutar same Evropske unije ili da kažemo prve znake ili pokušaje ispoljavanja neposlušnosti one ključne osovine Berlin-Pariz prema svom moćnom zaštitniku, moćnom meceni, sjemeričkim državama i faktički kako bi ojačali sobstvenu poziciju, a opet kao odgovor na novonastalu krizu, kao što smo rekli, po staroj dobroj metodološkoj praksi, Evropska unija se okreće novim integracijama, novim proširenjima i prijemom novih članica. 2004. godine desio se jedan veliki, veliki zaista prijem velikog broja država i to uglavnom su u pitanju države bivšeg sovjetskog bloka kao i neke države nastale na razvalinama samoga Sovjetskog saveza. Dakle, 2004. godine primljene su Češka republika, Slovačka, Mađarska, Poljska, Slovenija, Estonija, Letonija, Litvanija i Kipar i Malta. 2007. Pokazat će se pogotovo danas u svetlu ukrajinske krize iz veoma strateških razloga i pre svega voljom možda Sjedinjenih Američkih Država, a opet mimo ispunjenja standarda o kojima se često priča kada su evropske integracije u pitanju i o kojima često slušamo svakodnevno i iz medija. Primljene su Rumunija i Bugarska, dakle opet kao neka vrsta tampon zone prema Rusiji koja je već tada pokazivala znake podizanja iz onog blata u koje je, istorijskog blata u koje je padom Varšavskog pakta 89. sama i upala, da bi integracije 2013. bile okončane prijemom Hrvatske u članstvo Evropske unije. Treba napomenuti da je postojao i projekat i da se od strane elita stalno pokušavao gurati projekat Evropskog ustava, dakle, za okruživanje neke zajedničke evropske državnosti kroz taj neki ustavni model i to je sve praktično se dešavalo do 2005. godine kada Francuzi i Holanđani na referendumima, dakle građani, pojedinci tih država koje konačno neko nešto pita o samoj Evropskoj uniji, odbacuju nacrt i projekat Evropskog ustava. Međutim, opet mimo te javnosti, elite koje stoje iza samoga projekta, odredbe tog ustava su na neki način ispod žita, izokola, jeli, i mimo volje naroda, uneli u takozvani Lisabonski sporazum 2 godine kasnije, 2007. godine, sporazum koji je u velikoj meri praktično briselskim elitama dodelio ona ovlašćenja koja su bila planirana nacrtom Evropskog ustava, a da pri tome te elite nisu morale ni na koji način da crpe bilo koji oblik legitimiteta i podrške same javnosti svojih država. 2008. godine nastupa čuvena svetska ekonomska kriza, gde relativno mlad i sveži evro pokazuje svoje prve, da kažemo,
i probleme i nedostatke i 2016. godina definitivno nagoveštava nešto što danas prepoznajemo, a to je kao jednu ozbiljnu bolest i krah ideje evropskih integracija, a to je izlazak Velike Britanije iz sastava Evropske unije. Izlazak koji je plod opet izjašnjavanja građana, gde praktično, eto, uviđamo već iz ovih nekoliko primera da kada god su same političke elite i finansijski i bezbednostne i ostale, ali koje stoje iza samoga projekta, kada god su čak i u tim državama osnivačima, začetnicima tih integracija ponudili građanima na bilo koji način, o bilo kom problemu, a vezanom za Evropsku uniju da se izjašnjavaju, da su sami građani uvek na neki način rekli ne, a da je onaj veliki prijem iz 2004. godine više bio plod frustracije bivših sovjetskih republika i država koje su bile pod sovjetskom čizmom do 1989. godine, da se priklone onom savezu koji je u tom trenutku još uvek medijski i na svaki način delovao kao jedna primamljiva organizacija kojoj neupitno i nekritički treba i mora se pristupiti. Dakle, izlazak Velike Britanije 2016. godine možemo doživjeti kao jedan nagoveštaj kraha i propasti Evropske unije. Dakako, ona nije ni danas propala, ali ukrajinska kriza je nešto što nam svakodnevno pokazuje da je Evropska unija demaskirana, da je Evropska unija jedna integrativna tvorevina koja nije na neki način kadra da se sama o sebi stara, da se Evropska unija kao organizacija pretvorila u pukog vazala svoga velikog patrona sa druge strane Atlantika, kao puki izvršilac ili podizvođač često prljavih radova, a u interesu i po volji Sjedinjenih Američkih država, i da je ova kriza, a to uviđemo, nećemo ići na veliki broj primera, uzet ćemo samo onaj ključni, krucijalni koji je poznat celokupnoj javnosti, a to je ono čuveno, ne možemo reći dizanje u vazduh, ali ajde miniranje, pošto je pod vodom se cela stvar dešavala, miniranje Severnog toka 2, dakle, jedne žile kucavice Nemačke, pre svega Nemačke, a i ostalih zapadnoevropskih ekonomija, kada je reč o snabdevanju energentima, to jest gasom, od strane Rusije, da ta Nemačka i ta Evropska unija ni na koji način ne može da smogne ni dovoljno kuraže ni snage da se barem deklarativno suprotstavi jednom tako bahatom terorističkom činu, i da je reč o događaju, a i nizu drugih događaja kojima smo ovih meseci i ove godine unazad, manje više svedoci, raznim događajima koje Evropsku uniju svode na nivo pukog poslušnika, pukog vazala i organizacije koja svakim novim danom sve više pokazuje da nema drugu svrhu osim da u trenucima velikih kriza, a ovo je nesumnjivo do sada od Drugog svetskog rata najveća kriza, da ispunjava bespogovorno volju i
prohteve svoga patrona, to jest Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, na samome kraju postavit ćemo suštinsko pitanje da li su Evropa i Evropska unija jedno, i kada sve ovo što smo ukratko izneli, a vezano je za samu Evropsku uniju, dakle, otuđene elite, briselska administracija koja ne crpi legitimitet, mogućnosti i pokušaj da kad god se građanstvo pita, građanstvo kaže ne, možemo reći sa sigurnošću da je na to pitanje, dakle, da li su Evropa, evropski narodi, evropski čovek, evropski kulturni krug i evropski kulturološki obrazac i ono što danas prepoznajemo kao briselsku Evropu ili Evropsku uniju, da li su jedno, odgovor je nesumnjivo ne, nisu jedno, i vreme koje je pred nama, plašim se da će samo generisati nove krize, ali nove krize, bojim se da neće moći više da se rešavaju na način na koji su briselske elite to pokušavale da učine u proteklih nekoliko decenija, jer taj model rešavanja kriza, pogotovo kroz princip proširivanja članstva, izgubio je svaku svrhu, svaki smisao, i cela integracija evropskih država u jednu evropsku super državu, možemo reći, ovih dana doživljava i plašim se da će tek uskoro doživeti svoj konačni poraz. Eto, ovo je bio jedan mali pokušaj da se jedna problematika izloži iz drugog ugla, da probamo da bacimo jedno novo svetlo kao neki doprinos potrebi polemičkih tonova na one teme koje nas i okružuju i koje na bitan način utiču na naše živote i našu svakodnevicu. Ja vam zahvaljujem na pažnji.